Ethereum nije samo kriptovaluta, drži 70% udjela cijelog kriptoekosustava i pokreće inovacije poput pametnih ugovora i NFT-ova. Nazivaju ga i digitalno gorivo, zato što pokreće sve najvažnije projekte na blockchainu. Vjeruješ u njegov rast? Iskoristi priliku za trgovinu. Najbrži način za kupnju i trgovinu Ethereuma. Preuzmi Bybit aplikaciju, intuitivna je, sigurna i nudi napredne mogućnosti trgovanja. Registriraj se putem linka ispod i unesi moj referral kod za 20% popusta na naknade. Samo par klikova i tvoj račun je spreman. Nakon toga, uplati sredstva kroz Bybit, podržani su brojni načini, pa je proces brz i jednostavan. Za naprednije koristi Cross ili Isolated mod za bolje upravljanje rizikom prilikom trgovanja ETH-om. A ako voliš izazove, na Bybitu možeš koristiti i polugu do 100x, ali pametno s rizikom.